Davaoci koji su krv dali više od 100 puta, dame koje su to učinile preko 35 puta, mladi, članovi kluba 25 i svi oni koji promovišu ovaj vid humanosti bili su gosti Kragujevačkog Crvenog krsta. U susret novoj godini ova organizacija priredila je tradicionalno druženje i dodelu priznanja. Večeras smo iskoristili priliku na kraju godine da se zahvalimo na ovaj način davaocima krvi koji su više od 100 puta dali krv, ali istovremeno i nekim osobama i nekim organizacijama koje su svojom humanošću i saradnjom sa Crvenim krstom zaslužili i dobili večeras 3 srebrna znaka Crvenog krsta za saradnju i za priznanje u humanosti koju su pokazali na teritoriji Kragujevca. Odani partneri Crvenom krstu i u 2015. bili su grad Kragujevac i Centar za transfuziju kliničkog centra, koji je 5 meseci koristio prostorije ove organizacije. Grad Kragujevac tradicionalno podržava novogodišnji koktel i novogodišnji prijem za sve dobrovoljne davaoce krvi na teritoriji grada Kragujevca. Ovo je odlična prilika da se zahvalimo svim onim dobrovoljnim davaocima krvi koji daju krv u toku godine. Crveni krst je ove godine pokazao kao odličan partner i pouzdan partner gradu Kragujevcu, pa smo zajedno i ove godine organizovali tradicionalni prijem. Svi ovom prilikom hoću da se zahvalim gradskoj organizaciji Crvenog krsta, a ujedno i da najavim veliku gradsku akciju 26.12. od 10 do 16 časova u prostorijama Delta parka, gde očekujemo veliki odziv davaoca da bismo popunili rezerve krvi koje će nam veoma značiti u periodu za novogodišnje i božićne praznike, da klinički centar bude snabdeven sa dragocenom tečnošću. I ovom prilikom koristim da se zahvalim kompaniji Dunav osiguranje Kragujevac, što je prepoznala značaj te gradske akcije i obezbedila za svakog davaoca koji bude dao krv na toj akciji, majicu kao poklon za taj humani čin. Uz Delta Park, koji će biti domaćin još jedne akcije, srebrnim znakom Crveni krst je za doprinos dobrovoljnom davalaštvu nagradio i Sportski centar Park i Udruženje građana Šumadija Fest.